بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها. Gospodar moj, putit ćemo ti se od znanja koje ne koristi, od srca koje nije skrušeno, od duše koja je nezasitna i od dove koja se ne prima. Draga braćo, danas nastavljamo čitanje i druženje sa knjigom Riyadu Salihin i danas se družimo sa poglavljima u kojim, gdje su hadisi, spomenuti hadisi sa kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dokajao svoje ashabe, a kojima je cilj da odgoje nas, umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem do sudnjeg dana. Od prilike su sažeti u dvije stvari, da čovjek bude umjeren u dunjalku, u svom imetku, u trošenju svog imetka, i druga stvar što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao svoje ashabe da žive od rada svoje ruke. I danas ćemo čuti hadise, inšallah želimo da cilj nam je da uzmemo pouku i da svoj život uskladimo prema tim hadisima. Vrijednost skromnosti u ishrani, odjevanju i načinu življenja. Uzvišeni Allah kaže: a njih smijeniše zli potomci koji molitvu napustiše i za požudama pođuše. Oni će sigurno zlo proći, ali oni koji su se pokajali i vjerovali i dobro činili, njima se neće nikakva nepravda učiniti. Oni će u džennet ući. Merim 59.60. I izađe on pred narod svoj u svome sjaju. Ah, da je i nama ono što je dato Karunu. Govorili su oni koji su čeznuli za životom na ovom svijetu. On je uistinu presretan. Teško vama, govorili su učeni onome koji vjeruje i čini dobra djela, bolje je Allahova nagradu, a bit će samo strpljivima pružena. Ali kad sam se razmišljati. Ljudska priroda ista i bila u vrijeme Musa alejhi selama i danas i bit će do sudnjeg dana. Karun je bio iz Musaovog naroda, iz Benu Israila, ali je bio veliki dužnosnik, uglednik u faraonovoj svit, bio mu je pomagač. I onaj, Allah mu je dao naravno, ali preko faraona mu je došlo to bogatstvo zarađeno, ne znamo kakav način. Međutim, šta je uradio, da je on se osjelio i oholio se, da je to imetak koji je on, što danas ljudi kažu, zarađeno sa svojih 10 prstiju, znači da je on stvorio taj sav imetak. I volio je da se pokazuje pred svojim narodom, i narod obični, vidimo razliku između učenih i običnog naroda. Narod obični gleda ukrase i kažu da je nama poput Karunu, ne gledajući kako je njegovo ponašanje i šta je njemu na ahiretu. A učeni kažu, teško vama govorili s učeni, onome koji vjeruje i čini dobra djela, bolja je na Allahov nagrad. Učeni uvijek posjeću ljudi i treba da razmišljaju na način, na ovaj način, da je ahiret bolji. I veliki problem je kada učeni počnu da se poistovjećuju sa bogatašima i sa običnim narodom, da gledaju samo dunjaluška prolazna ova uživanja, a da zaborave da ljude upućuju i da ih posjeću na činjenje dobrih djela, bez obzira kakav će biti rezultat na dunjalu, da li će njihov život, da li će njihova aktivnost donijeti simpatije kod bogatih i vladara ili neće. Jer od suneta učenih kroz generacije naših sunetskih učenjaka je bila da su prilike izbjegavali druženje sa vladarima. Ne kažem, znači izbjegavali su da budu njihova svita, jer znali su čim si uz vladara. Svaki vladar ima svoju neku agendu, svaki vladar ima svoj plan kako da što duže ostane na svom vladanju. I to je od poslije četvorice pravnih halifa, ne uključujemo njih u ovaj govor. Oni su došli u hadisu da su oni na ispravnom vladanju, što je došlo posle njih sa osana. Međutim, čim posle njih su došli kralji, vladari, svaki posle njih je bio, da kažem, gori. I u mnogim slučajima su pretjerivali i prešivali se Allahove mjeri. I znamo, čitali smo istoriju Islama, znamo kako su ostajali na vlasti, pa ubije svog brata, ubije svoje više braće, samo da bi on ostao na vlasti. A svaki od njih je uvijek imao lemu u sebe, koji je stao uz vladara da zatvore imama Ahmeda, pravilan ulema, koja je pravila smicalice i koja je pravila ispite, nije uvijek pravila vladar, nego obično je to pravila ulema. I svoje zavisti prema učenjacima ispravnim, kao što ima Ahmed i njegov slučaj, oni su uvijek stajao uz vladar i zato je ulema smatrala da je bolje da učenjak ne bude, da kažem, u vladarove skute i da ne jede sa njegove trpeze, to jest iz njegovog budžeta.
Jer znamo da kada ideš iz budžeta Ladaga, ti ćeš doći u situaciju da on krši nešto što je Allahova odredba, a ne smiješ da kažeš. Ako kažeš, pobuniš se, završit ćeš kako ćeš završiti. Zato je bolje te stvari reći. Osim, naravno, nije uvijek tako. Nije uvijek tako, treba čovjek da izvaga. Naprimjer, pogrešno je razumjeti sve hadise i pogrešno je razumjeti ovaj govor da čovjek ne smije nikad biti uz Ladaga. Da ne smije nikad biti savjetnik. Šta nam je dokaz? Zato životopis i priča Jusufa alejhis salam. On se sam, Jusuf alejhis salam, u Koranu stoji u suri Jusuf, sam je tražio tu funkciju, zato što je rekao ja sam povjerljiv i ja sam onaj koji je moguće za tu funkciju izvrši. A vladar u to doba nije bio čak ni musliman. I dokaz zato je znači, da čovjek smije, ali naravno da toliko bude ponicije, da toliko bude snažan da zna da će biti, da će moći da odradi da će moći da odradi ono što Allah od njega zahtjeva. Zatim ćete toga dana sigurno biti pitanje o blagodati. Dakle, kasu osmanati. Onome ko želi ovaj svijet, mi mu brzo dajemo što hoćemo i kome hoćemo, ali ćemo mu posle džehennem pripremiti u kojem će se osramoćen i odbašen peći, ali sra 18 vrati. A Aisha radijallahu anha rekla je, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i umro je da se njegova porodica nije dva dana uzastopno najela ječmenog kruha. Također ovaj hadis i naredni hadis koji naredni koji dolazi. Treba da shvatimo, pričali smo ranije na druženjima, hadise nikad ne uzimamo iz konteksta. Da uzmemo samo par hadisa i da na tim hadisima formiramo svoje mišljenje. Smo spominjali Haridžije i spominjali smo Mokđije. Kako su zalutali u takvim stvarima, kada su uzimali samo pojedine hadise i uzimali iz konteksta. Vidimo ovaj hadis. I ovaj hadis nije dokaz da svi mi muslimani posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem moramo da živimo da nikad ne jedemo ječmeni hljeb ili da gladujemo, da se izlađujemo i tako dalje. Znamo ko je zaluta u ovakvim hadisima, to su od pojave sufizma i drviša, pojedini, većina njih koji su tada živeli su smatrali da je približavanje Allahu i njemu robovanje da nosiš što god odjeću, što odjeću kada te muči, pa spominje se da je ime Sufija došlo od suf, od vune, koji su nosili vunu i znamo, mislim, poznajemo vunu, kako je teško sa njom živjeti, nositi je, zamisli zimi, ljeti nosiš vunu koja je, ono, nikako nije funkcionalna. Nego su oni to uzimali samo zato što su smatrali da je uspjeh i da je robovanje i da je pravo razumijevanje sunneta poslanika sa osram, da se muči na dunjalu. Pa nisu jeli razne hrane, smatrajući da je to ispravno razumijevanje. Međutim, ne smijemo uzimati hadise, sve iz konteksta, treba da saberemo. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, kao što je došao na hadisu, kada je trojica mladića objašnjavao, kaže ja sam onaj bolji od vas, ali ja se ženim. Kada je mladić rekao neću da se ženim i rekao neću nikad onaj mrsiti, samo ću postiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ja i postim, ja idem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije jeo hljeb zato, ječmeni hljeb zato što nije bilo u toj situaciji. Da je bilo, pojeo bih. Imamo iz drugih hadisa dokaze da jede ovcu, da mu je bilo najdraže plećka da pojede. Pa znamo iz priče iz Hajbera da je ona jevrijka stavila otrov u plećku, zato što je znala, čula je da je to poslaniku sallallahu alejhi ve sellem najdraži dio ovci i tako dalje. Urva kazuje, a Aisha radijallahu anha rekla mi je, tako mi je Allaha, sestriću, umjerali bismo jedan mlađak, pa drugi, pa treći, tri mlađaka u dva mjeseca, a da se ni u jednoj kući Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne bi naložila vatra. Upitah, tetka, pa od čega ste onda živjeli? A ona odgovori, od datula i vode, ako se izuzme da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao komšije ensarije koji su imali ovce, da su Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem slali njihovo mlijeko i on bi nam davao da ga popijemo. Znači, svala tri mjeseca, tri mlađaka prođu, ne naloži se vatra u poslanikovoj kući sa vama, znači da se nešto skupa. Danas od nas ne može proći obrok, a da se nije vjerojatno upala pekara današnjem rahatluku, da se nešto skuha i da se nešto napravi. I opet smo, da kažem, najčešće ne znamo šta ćemo jesti. Ne znamo mi šta ćemo jesti, ne znamo gdje se šta će jesti, pa izmišljanje, naručivanje i tako dalje. Da li ovo znači da smo mi bolji i preči i draži Allahu a zavrđali od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne znači. Najdraže biće poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali mu je Allah dao ovakvu situaciju. I on je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zadovoljan svojom tom odredbom. I vidimo ovdje znači da su također vidimo život poslanika sallallahu alejhi ve sellem
I nije samo njegova kuća bila ovakva, većina kuća ashaba su bile ovakve. Pa neko bi, što stoji hadisu, neko bi imao da pomuze ovcu ili kozu ili nešto, pa bi poslao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ovdje naše podjele često se vraćaju, a generacije koje su živjeli u Jugoslaviji u socijalizmu često se vraćaju u to doba, pa kažu svima bilo isto malo sutra. Ovo je svima bilo isto, ovo je pravi taj način života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje on kralj, emir, poglavica, poslanik, gospoda, poslanik miluje svjetovima, poslanik svim svjetovima, od gospodara Azza wa Jalla živi kako živi njegov narod. Da li je Tito živio kao što je živio njegov narod, ni kojem slučaju. Danas vidimo kako je kada se omogućio YouTube i slike, kako je živio Tito kao vladara, kako su živjeli njegovi podanici. A opet ljudi se više se vraćaju na to i govore da je bilo svima isto. Socijalizam i razumijevanje socijalizama kod nas je pomućeno i naravno pomućeno je propagandom. A da se ljudi vrate na izučavaju sigu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli bi zaista pravo vladara i čovjeka koji je iz naroda i koji živi sa svojim narodom. Kada se gladovalo u Mekki, kada su zatvoreni pleme Kurejša, kada je zatvoreno od strane ostalih Kurejša, njegovo pleme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 3 godine kada su bili u bojkotu, živio sa svojim narodom. Nije rekao, nije, da li je mogao tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uputi dova Allaha azza wa jalla da im spušta što žele od hrane. Pa ili da izbavi njega na mjesto neko da prođe taj bojkot, da niko da kaže ne zna. Sve su, kada razmislim o tome, sve se to moglo desiti. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad to nije radio, zato što je uvijek bio sa svojim narodom. Ebu Said al-Makduri prenosi da mu je Ebu Hureyra radijallahu anhu ukazivao kako je prošao pred ljudi na čijoj sofi bila pečena ovca. Pozvali su ga da jede s njima, a on je odbio rekavši: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustio je dunjaluk, a da se nije zasitio ni ječmenog kruha, ali izbilježen hranu. Također ne smijemo iz ovog hadisa razumjeti da ne smijemo jesti ovce. Ashabi su se skupili i imali su pečenu ovcu. Ebu Said je prošao, sjetio se poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao da mu je u tom trenutku da kaže nekako bilo žao što je to tako bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio sa dunjaluka, nije kaže, nije to pojeo. Međutim, nije ovo pogrda ovim ashabima koji su jeli, niti je pogleda bilo kojim poslanicima da to ne smiju da jedu. Niti mi danas kada imaš priliku, kada si pozvan na kiku i neko veselje ili kući zakolješ sebi, naravno to je sve, sasvim halal i sasvim dozvoljena stvar. Enes radijallahu anhu rekao: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem i umro je, a nije jeo sa trpeze, niti je jeo bijeli i pšenični kruh, pa bi ih bilježi pravi. Mu'man ibn Bešir radijallahu anhu rekao je: uistinu sam vidio vašeg vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kad nije imao ni najloših detula kojima bi utolio glad. Hadis bilježi Muslim. Opet kažem, u tom trenutku kada je ovo bilo, takva je bila situacija. Treba da razumijemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem još imao u svom životu imao 9 žena ili 11. Imao, znači, Hatidža je presela u Mekki, tako. Imao u jednom trenutku 7 kuća ili 8 u Medini. Imao je, da kažem, imao je te dadžbine da je izdržava te žene. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio siromašan, nego je njegova duša je bila takva da je bio najplemenitiji, onaj čovjek koji najviše voli da dijeli ostalim ljudima. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: tako me Allah da imam zlata koliko je brdo Uhud, ne bi, kaže, prošla 3 dana da ne bi to sve razdijelio. I jedne sa prilike, ne znam sad koliko se to može, da kažem, izračunati, koliko se može ispitati. Međutim, kad smo bili na jednom predavanju kod jednog šeha u Medini, čitali smo ovako hadise na ovaj način, nije knjiga Gradu Salihin, ali su hadise koji govore o odgoju duše. I oni, kaže, čuo jednog, da li neki naučnik ili nešto, da u stvari, kaže, čitava količina zlata na planeti Zemlji ne prelazi 1/3 Uhuda. Ko je bio na umri vidio koliko je Uhud. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da mi je zlata koliko je čitavo brdo Uhud. Znači, 3 puta koliko je na zemlji zlata, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi to podijelio za tri dana. I kažem ovi hadise, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom trenutcima 3 mjeseca nema vatre u kući da se naloži nešto da se jede. Međutim, razumijemo da znamo poslije i sire, da poslije osvajanja Hajbera dolaze im hurme, dolaze im datule. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaku od žena davao njedne potrebštine hrane za godinu dana. Znači, da kažem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio čovjek živio u momentu, živio u sadašnjem trenutku. Kako mala je da u tom trenutku, tako živi, zadovoljan sa tim. Kada mu dođe opskrba od Allaha, a za ođele ima i onda jede, ima i njegova žena, ima i osabi i tako dalje. Razdijeli se plijen i sve ostalo. Ne smijemo da kažem opet, ne smijemo
hadise uzimati iz konteksta, da kažemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek bio siromašan, da je uvijek gladovao i tako dalje. Niti da uzmemo hadise gdje ga da kažem blagostanje, pa da kažem poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je bio rasipnik i tako dalje. Sahih ibn Sa'd radijallahu anhu kazuje: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vidio bijelo kruha od kako ga je Allah poslao kao poslanika sve do ga nije usmrtio. Prisutni su ga upitali: da li ste vi u doba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem imali sito? A on odgovori: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije vidio sito od kako ga je Allah poslao kao poslanika sve do ga nije usmrtio. Kako ste jeli, ne prosijam, jačan, upitali su. A on odgovori: samljali bismo ga i puhnuli u njega, a onda bismo ga zamijesili. Hadis bilježi Buhari. Halid ibn Omer al-Adami kazuje: Utba ibn Gazvan, namjesnik Basre, održao nam je hudbu, prvo se zahvalujući Allahu i pohvalujući ga, a zatim je rekao: zaista dunjaluk brzo prolazi i već ga nestaje, ostalo ga je malo, poput zadnjih kapljica tekućine u posudi koje njen vlasnik brzo popije. Vi ćete sa dunjaluka preseliti na svijet koji neće nestati, pa preselite sa najboljim djelima. Rečeno nam je da će se kamen baciti sa vrha džahennema i da će padati 70 godina, a da neće pasti na dno, a tako mi Allaha, on će se napuniti. Zar se čudite? Rečeno nam je da širina džahennemskih vrata iznosi koliko traje putovanje od 40 dženeckih vrata, iznosi koliko traje putovanje od 40 godina, a doće dan kada će na njima biti velika gužva. Bio sam sedmi sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a od hrane nismo imali ništa osim lišća sa drveća, od kojeg su nam se u ustima otvarale rane. Uzeo sam ogrtač, prepolobio ga, pa sam se zaogrnuo jednom polovicom, a drugu sam dao Sadu ibn Maliku. Danas nema nijednog od nas, a da nije postao namjesnik u nekoj od pokrajina. Utječem sa Allahu da u svojoj duši budem velik, ako da Allaha preznam. Kad izbileži muslim. To je velike riječi promjenoga Saba. I vidimo iz hadisa, i to je priroda Allaha za ođele stvorio tako dunjalu. Da je prevrtljiv. Da danas čovjek nema, sutra ima i ne zna šta ga sutra čeka i obratno. Danas možda imaš, danas je u blagostanju, sutra možda nećeš imati ništa. Međutim, bitno je da čovjek razumije ova hadis, ovu predaju. Da mu dunjaluk ne bude vrhunac njegovih ciljeva i njegovih maštanja. Nego da kaže da čovjek vjernik mora uvijek da misli o ahiretu. I spomenuo je primjer džehennama i dženneta. Da kamen pada 70 godina u džahenem, a da ne dostigne jedno. A primjer širine dženevskih vrata, da su širine 40 godina hoda, a da će kada doći trenutak kada će toliko biti vjerni kad ulaze u dženev, da će biti gužva. I odgaja svoje ashabe i on je u tom trenutku namjesnik Basre. A spominje u hadisu da je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a nisu imali kaže šta da jedu, nego sjeli da kažem što spominje u hadisu da jeli su lišće. Svi ovi hadisi što su navedeni su nam glavna pouka da nam dunjaluk ne bude uvijek vrhunac želja i maštanja, nego da nam je dunjaluk samo sredstvo do našeg krajnjeg cilja, do ahireta i do dženeta inšala. A ostalo sve, da čovjek ne treba da kažem, a dešava se svakom i takva je duša čovjeka koja uvijek teži i stoji u hadisu, da čovjek ima dolinu punu zlata, tijelo bi drugu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže neće napuniti usta čovjeka, znači neće mu napuniti usta osim kaže zemlja. Kada budeš spušten u kabu i kada pospu zemlju po tebi, to je kraj tvog dunjaluka i tad tek čovjek završi sa dunjalukom. A do tada uvijek mašta i želi da ima što više dunjaluka. Tako smo stvorili. Međutim, na nama je da odgajamo svoju dušu, da je ukrtimo. Priroda nam je da volimo metak. I Allah azza wa jalla kaže: "Innahu li hubbil khayri lashadid." Allah azza wa jalla u suri navodi da je, znači čovjek je kaže doista mnogo voli imetak. Naziva ga hajrom. Naziva ga dobro. Da samim tim da Allah azza wa jalla smatra imetak pogrdnim, ne bi ga nazvao hajrom. I ne bi ga nazvao da je ono dobro. I zamet mi danas ljudi u našem jeziku kažu blago i kažu dobra. Kada ima nešto imetka kaže imam to od dobara. Nije pogrdno, međutim pogrdno je da te taj metak obuzme i da te da bude da te da kažem da se utopiš u tim traganjima, a da zaboraviš Allaha za odjele na Allaha za odjele i na hek. Ebu Musa al-Ašari radijallahu anhu rekao je: Aisha radijallahu anha iznijela nam je donji i gornji dio poslanikove odjeće.
koja bijaše kruta i gruba, pa je rekla: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro je volno, mutafekun alejhi. Sad ibn Ebu Bekas radijallahu anhu kazuje: ja sam prvi Arab koji je ispalio strijelu na Allahovom putu. Išli smo u vojne pohode sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a od hrane nismo imali ništa osim lišća, huble ili akacije. Tako je da kada smo obavljali nuždu, stolica nam je bila suha poput ovčijih bradavina. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu moj, podari Muhammedovoj porodici opskrbu koja će biti dovoljna da se njome utoli u vrat. Utefku na njih. Muhammed ibn Sirin prenosi da Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao: znao sam pasti u nesvijest između mimbera Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Aishine odaje, pa bi neko došao i stavio nogu na moj vrat, misleći da sam poludio. Ali mene nije obuzelo ludilo, već je to bilo odmah. Hadi izbileži Mihaj. Ebu Hurajra, poznato nam je da je primio islam relativno kasno i nije imao metka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odredio krajnji dio, zadnji dio mešćida svog, da bude za ehlu sofa. Bila je kao malo uzdignuto mjesto, zvala se sofa. I tu su boravili ashabi koji nisu imali kuće, nisu imali ono što mi kažemo niko čita ni mačita, nemaju ništa. Međutim, bitno je da razumijemo i prirodu tih ljudi i njihovo razumijevanje svog stanja. U tom trenutku Ebu Hurajra kaže, znao je da od gladi padne u nesvijest. Da ljudi misle da je obuzela kažemo, ono, ludost, međutim to je samo bilo glad. A znao, poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Hurajra je namjesnik. Ima, znači, bogat ima par. Oni su, znači, bili u tom trenutku, bili su dehu sofe, bili su na sofi kada nisu imali ništa. Allah azza wa jalla poslije opskrbi, oni su nisu birali da budu na tom mjestu, nego su poslije odlazili, imali svoje kuće, ženili se i tako dalje. U jednom trenutku je bilo 70, u jednom trenutku manje, u jednom više. Međutim, smenjivali su se. Kada dobije i metka, kada su ženi snađe se u životu, išli su sa tog mjesta. Znači, nije pravilno razmišljanje hadisa da su oni bili svojom voljom siromašni, da su na tome ustrajavali i da je to pravi put muslimana, da bude što siromašniji, što bjedniji i da kažem od glade da padaš u mjesec. Ne, vjernik, pravi vjernik koji razumije hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba, razumije da su bili zadovoljni Allahom odredbom i kada im Allah azza ve džalla daje priliku, iskorištavali su i uvijek su se trudili da rade, da zarađivaju i da budu oni koji djela na Allahom putu. Aisha radijallahu anha rekla: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro je, a njegov vojni oklop bio je založen kod jednog židova za 30 ca ječa. Mutafekun alejhi. Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao je: vidio sam 70 stanovnika Sofije, a nijedan od njih nije imao gornji ogrtač, već samo donji ili komad platna koji bi vezali oko vrata tako da bi nekima dosezalo do polovine potkoljenica, a nekima do nožnih članaka, pa bi ga sakupljali rukama bojeći se da im se ne ukaže stidno mjesto. To je ovo hadis što spomenuo, znači nekad je bilo 70. I kada su muslimani učinili hidžru, koji je bio poslanikov sa 7 džami, koji je bio u Revdi, znamo da je prvi 16 mjeseci kibla bila prema Bejtul Maktisu. Znači njihovo mjesto, oni su od početka boravka u Medini, bilo je takvih muslimana i oni se nisu pojavili kasnije, nego su od prvih dana boravka muslimana u Medini, oni postoje u Safa. I bili su gdje je danas mihrab, gdje je danas koji je bio u Revdi, gdje je mihrab poslaniku sredem, to je bilo mi, zato što je bio mihrab, suprotno. Kada se okrenula kibla, ona se njihovo mjesto se pojavilo danas u pozadinu, a gdje mihrab se okrenuo gdje danas stoji. Ubejdullah ibn Mihsan al-Ansari al-Hatmi radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko od vas osvane u miru i sigurne sa svoga doma, zdravog tijela i ima hrane za taj dan, tome je kao da je dato sve dunjavčko bogatstvo. Doista blagodati u kojima malo razmišljamo. Sigurnost imamo danas, Allah najbolje zna, svi imamo i hrane više nego što nam je bilo potrebno za danas. I uvijek, ako možemo ovih dana i uvijek da se čovjek sjeti, i pravilo je kada čovjek gleda na dunjaluk, pravilo je da gledaš na one ispod sebe, na one koji su siromašni od tebe. A kada gledaš na ahiret, da gledaš oni koji su bolji u ahiretu
odnosno se na hiret od tebe. Učenjaci i hafizi Kur'ana, oni koji puno čitaju Kur'an i tako dalje. Sjetimo se danas naše braće u Palestini i Gazi. Mi danas, uvijek ti upališ klimu, želiš da nešto pojedeš, skuhat ćeš, imaš sigurnost, ne pada granata oko tebe, a padale su prije 30 godina. Život je, da kažem, otprilike uvijek smo emanet u sigurnosti. Međutim, naša braća u Palestini i Gazi nisu u tome. Sve ovo što je spomenuto hadisa, oni danas nemaju. Nemaju sigurnost, nemaju ni većina njih nema opskrbu za današnji dan. Molim Allaha za vođela da otvori te nedaće što prije od njih i da im podari pobjedu. Nedavno prije par dana je ubijen jedan od komandanata Ismaila Hanija i molim Allaha za vođela da ga nagrade za njegov trud i da ga uvede u dženet Firdevs. Doista, ljudi koji su inspiracija, koji moraju biti inspiracija nama a i našim potomcima posle nas. Ljudi koji nam pokazuju kako izgleda ta borba za islam i za borba da Allaha azzawajal riječ bude govna. Kao što su bili ljudi naši heroji poslije našem ratu. I doista kada želimo danas inspiraciju za svoje aktivnosti i svoj borbu za islam, gledamo u te ljude i gledamo u naše heroje koji su bili našem ratu. Doista danas vidimo i na islamskom umetu vidimo danas primjenu ovih hadisa. Koliko je dunjaluk koji je prijetljiv, koji je lijep, koji mami, koliko je za ovaj islamskog umeta, a koliko su se udaljili od pravih vrijednosti islama i koliko su stvari, koliko danas smo kao umet razjedinjeni, koliko nismo kompakti ni u jednom aspektu. A doista, na kraju krajeva, na svojem danu i svi ćemo biti, svaka jedinka umeta, bilo nas danas milijarde i više, bilo nas 10 milijarde, bit će pitan da Allaha za veđele šta smo radili na svom prvo lokalnom planu, a šta smo kao čitav umet radili na našem stanju muslimana u svijetu. Abdullah ibn Amr ibn As, radijallahu anhuma, prenosi da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uspio je onaj ko prihvati islam, kome je njegova opskrba dovoljna i kome je Allah dao da bude zadovoljan onim što ima. Hadis bilježi Muslim. Najbitnija stvar od hadisa. Da li si zadovoljan sa onim što ti Allah zaođen? Dosta ljudi ima malo imetka, to je Allah propisao. Međutim, nije zadovoljan sa tim. Znači, on uvijek mašta, razmišlja, pogotovo danas, ovo je više rašireno nego ikad danas, kada su društvene mreže tu prisutne. Čovjek ima, da kažem, ograničene prihode, nije mu toliko velika plata, ima više djece i tako dalje. Otvoriš Instagram, otvoriš neku društvenu mrežu, vidiš neko tamo u nekom restoranu, gdje je to, neko je otputavao to. I onda te duša sama nekako vrti, okreće i tu je čovjek treba da tu svoju jego jača, da budeš sa onim što ti je danas Allah dao, da budeš sa tim zadovoljan, da budeš zadovoljan sa svojom situacijom. Naravno da se trudiš, da je promjeniš, želiš bolje, idi, trudi se, radi. Međutim, sa trenutnom situacijom da budeš zadovoljan, da li si ili nisi zadovoljan, to je pitanje koje čovjek treba da postavi. Svaki čovjek postavi sebi. Zadovoljstvo onim što se posjeduje, krepost, umjerenost u životnim potrebama i trošenju i pokuđenost bespotrebnog traženja drugih. Uzvišeni Allah kaže: na zemlji nema nijednog života bića, a da ga Allah ne hvali. Hud 6. ajet. Siromasima koji je zauzeti na Allahovom putu nemaju vremena zarađivati, pa onaj koji nije u to upućen misli da su zbog skromnosti imućni. Poznaćeš ih po izgledu njihovu, oni proseći ne dodijavaju ljudima. A ono što je dimetka drugima date, Allah sigurno zato zna. Al-Bakara 273. I oni koji kada udjeljuju ne rasipaju, ne škrtare, već se u tome drže sredinu. Al-Furqan 67. Džine i ljude stvorio sam samo zato da me obožavaju. Ja ne tražim od njih opskrbu, niti želim da me hrane. Al-Furqan 56.57. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pravo bogatstvo ne ogleda se u mnoštvu imetka, nego pravo bogatstvo duše. Hadis koji je na tragu prošli hadisa i ponovo poglavlje je vezano za prošlo poglavlje. Ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči, Imam Nevevi je sabrao hadise koji nam govore da čovjek bude zadovoljan onim što ima i vidit ćemo kasnije pokuđenost traženja ljudi.
pokuđenost i pojava koja je danas prisutna i koja je bila i uvijek će biti. Da imaš nekad ljude koji olako shvataju uzimanje imetka ljudi, pitanje za neke stvari i tako dalje. Nije mu znači problem ući u kredit zajem od brata, a čak nije nekim, znamo iz društva, nije problem ljudima ući u kredit, haram kredit sa kamatom da nešto sebi od prohtjeva priušti, da ode na more, da kupi neki telefon i tako dalje. Vidit ćemo hadise koji govore o pokuđenosti, da čovjek pita ljude imetak, odnosno koje su to stvari kada čovjek treba, ima šerijatsku dozvolu da upita i koje su stvari, koje su situacije kada nije mu dozvoljeno da pita. Abdullah ibn Amr radijallahu anhu prenosi da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uspije onaj koji primi islam i Allah mu podari opskrbu dovoljnu za njegove potrebe i učini ga zadovoljnim onim što mu je on podario. Hakim ibn Hizam radijallahu anhu kazuje: tražio sam od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mi da nešto imetka i on mi je dao. Pa sam opet tražio, on mi je dao, pa sam opet tražio, on mi je dao, a nakon toga rekao je: Hakime, ovaj imetak privlačen i sladak, i onom je koga uzme bez pohlepe i ustručavajući se, bit će podaren blagoslov u njemu. Ako ga pohlepno uzme, neće mu se u njemu dati blagoslov i takav će biti poput onoga koji jede, ali se ne može zasititi. Gornja ruka bolja je od donje ruke. Hakim je rekao: Allahu poslaniče, tako mi onoga koji te je poslao sa istinom, i od koga više ništa neću tražiti sve dok ne napustim dunjaluk. Kasnije Ebu Bekr radijallahu anhu pozivao Hakima i nudio mu imetak, a on je odbijao da išta uzme. Isto je učinio i Omer radijallahu anhu, a on je opet odbio da primi, pa je Omer rekao: skupinu muslimana, pozivam vas da svjedoke da Hakimu nudim njegovo pravo koje mu je Allah dodijelio iz ratnog plijena, a on ga odbija uzeti. Posle vjerovjesnikovog sallallahu alejhi ve sellem savjeta, Hakim nije od koga ništa nije uzeo sve do svoje smrti. To je tako. Blagoslovio se, mislim, bereket. Da. Onaj hadis Hakima ibn Hizama i plemeniti ashabi njegovi, da kaže, specifičnosti je bilo da jedini čovjek koji je rođen unutar Kabe. U Mekki, znači njegova majka ušla je sa skupinom žena u Kabu i počeo je provedi, tu se rodi. Znači, spominje se da je to i tako, također je Alija, međutim to nije tačno. Hakim ibn Hizam jedini čovjek koji se rodio unutar Kabe i spominje se njegovi, da kažem, specifičnosti da je Allah mu dao da živiš 120 godina. 60 godina je živio u džahilijetu, 60 godina je u islamu. I spominju da je kažu, nije udjelio u džahilijetu imetka, a da nije isto to kada je primio islam, znači da nije varirao sa tim imetkom ili čak više. Vidimo da je u jednom trenutku došla da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znalo se ashabi kada dođe nešto vjerojatno prijena, da kada dođe nekog imetka kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako su potrebi, da ga pitaju. Poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem dao nekoliko puta i onda mu je dao ovaj savjet, veličanstven savjet, da je dunjaluk imamljiv i da duša čovjeka traži uvijek više. I kao da mu je htio reći, nemoj da se navikavaš da pitaš stalno i da ti to bude adet, nego da budeš zadovoljan sad. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hakim je rekao, neću više da tražim ni od koga. I vidimo ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, Ebu Bekr, Omer, dolazi ratni plijen, međutim Hakim nikad nije htio da uzme nešto. Vidit ćemo iz kasnije hadisa da je dozvoljeno čovjek da uzme kajmu sa djelom. Međutim, Hakim ovo je shvatio kao njegovu poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem direktnu smjernicu njemu. I možda samo privatno, ne mora biti to da sve ostali ljudi. Međutim, znali su sahabi sallallahu alejhi ve sellem i smatrao se to kao nekom čašu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputi njemu savjet, kao što je bilo u drugim ashabima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemoj nikad pitati nešto ljudi, pa kažu, bude na konju, na jehelicu, padne mu bić i ne pita nekog čovjeka da mu pomogne, dodaj mi bić ili dodaj mi vode ili bilo šta. Nisu nikad tražili nešto drugo od ljudi, nego su to shvatili, tu direktni savjet, kao svoj neki, da kažem, veličet. I u tome su tražili nagradu kod Allaha za učenje. Ebu Burda prenosio Ebu Musa el-Ešari radijallahu anhu da je rekao: krenuli smo sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u jedan vojni pohod. Nas šesterica imali smo samo jednu devu koju smo neizmjenično jahali, pa su nam stopala pokucala. Moja su stopala ispucala, a nokti otpali. Zbog toga smo noge umotavali u krpe, tako da je ovaj pohod po tome i nazvan Zatu Rika, pohod u krpama. Ebu Burda je rekao: Ebu Musa je ispričao ovaj hadis, a zatim se je pokajao što ga je ispričao. Rekao je: zašto sam ga ispominjao, kao da je mrzio javno pričati o svojim djelima. Idemo, znači,
koliko se asabi, koliko su svoje duše ukraćivali i koliko su isputavali. Bili su pogodova, znači, veličanstven primjer, bio si sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, sa najboljim društvom. I toliko je, kažu, nisu, znači, toliko je se romašao da nema šestorica na jednoj jaharici, i toliko nisu imali obuće, da im je koža otpala i nokti su im otpali, pa su morali krpe vezati i zato je nazvan pohod Zlatog rika. Spominje se da je bio ili prije Hendeka ili poslije Hendeka, otprilike u tom vremenskom periodu. I onda kaže, kada je to ispričao, kaže, kao da je požao zato što je, kaže, mi su ono, smatrali da je te svoje svrhe tog pohoda, da je da mu Allah požurio zato što su ljudi saznali za to, pa da neće imati, neće imati na jelu ništa. Međutim, također to je blagoslov od Allaha za vađela da je da su ovi događaji ispričani, da mi danas čitamo i uzimamo pouke od života ashaba radijallahu anhu, koliko su oni žrtve podnijeli da bi sačuvali vjeru i da bi ta vjera se kasnije raširila i došla do nas. Amr ibn Taglib radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem donesen imetak ili je dovedeno roblja, pa ga je on raspodijelio tako što je dao nekim ljudima, a druge izostavio. Kada je obaviješten da ovakvom podjelom nisu bili zadovoljni oni koji je izostavio, on se zahvalio Allahu i pohvalio ga, a zatim rekao: tako mi Allaha, ja nekim ljudima dadnijem, a neke izostavim. One koji izostavim draži su mi od onih kojima dadnijem, ali nekim ljudima dajem zato što u njihovim srcima vidim uznemirenost i nezadovoljstvo. Druge ljude prepustim bogatstvu i dobro kojim je Allah dao u srcima, a jedan od ovih jeste Amr ibn Taglib. Amr ibn Taglib rekao je: tako mi Allaha, ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem tražio su mi od najskupocjenijih dijela. Hakim ibn Hizam radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: gornja ruka bolja je od donje ruke. U dijeljenju počni od onoga koga si dužan i državati. Najbolja je sadaka ona koja je data u materijalnoj neovisnosti. Ko nastoji da bude skroman, Allah će ga učiniti skromnim. Ako pred ljudima bude pokazivao imućnim, Allah će ga učiniti imućnim. Tako je. Sa ovim hadisom ćemo stati od čega si nastavljamo budući put ostala hadisa. Međutim, hadis također koji ima mnogo pravila, bitnih pravila u sebi. I prva je stvar, i prvo pravilo je da čovjek razumije vjeru da je gornja ruka bolja od donje ruke. Pod gornjom rukom se misli onaj koji djeluje, a donja ruka onaj koja prima sadaku i zekat, tako da. I ovo je jedno pravilo koje mi muslimani mora da pratimo u svom životu. Znači da budemo proaktivni u svojim zajednicama, da se školuješ, da se zapošljavaš, da širiš biznis i ostalo, da pokrećeš biznise, da zapošljavaš braću i tako dalje. Sve je to da bi bio unutar ovog hadisa, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio tog čovjeka. Znači, ti ćeš neminovno, vjernik koji razumije ispravno propise, kada zaradi metak pa dostigne nisab, zekat, daćeš zekat. Mimo zekata davat ćeš tako i bit ćeš u hajru, pomagat ćeš hajru projekte, pomagat ćeš ljude i tako dalje. Također, druga stvar, druga pravila je da se čovjek pred ljudima ne govoriš, da ne se otvaraš ljudima da nemaš kada u situacijama kada nemaš. Nego da se, da kažem, pokažeš dostojanstvenim i da tražiš od Allaha za ođele. I ko traži čestitost od Allaha za ođele, Allah će mu za ođele dati čestitost. I znači da kada pričaš sa ljudima da si uvijek, da kaže da si barem u svojim riječima da se borat. Da se ne žališ, ne tuguješ, da ljudima govoriš teško, nema se, teško za živi i tako dalje. Nego od te stvari, te tugovanje i te žalbe, ostaje Allah za ođele. Kada te Allah za ođele iskuša neka sa majkom metka, probaj da u zadnjoj trećini noći ustaneš sat vremena prije sabah, prije zore, prije sabah namaza, podigne Allah, otklanja Allah za ođele dva rekata na file, podigne ruke i traži od njega ono što želiš i što ti fali. I inša Allah za ođele će ti to uslišati. I od toga ćeš imati fajde, a nećeš imati fajde da se prijateljima, da se ljudima žališ kako si nimaštni i tako dalje. Molim Allaha za vađele da nas ovi hadise oplemene i da, inša Allah, da nas Allaha za vađele sve nas koji smo prisutni ovdje i svu braću i sve vjernike iskrene da podari metak, halal i metak, da budemo od, da kažem, od vođa našeg društva, jer zaista samo danas više nego ikad i uvijek će biti da čovjek mora da ima i metak kako bi normalno živio. Doista, svako nekako poniženje dolazi sa siromaštvom. Onaj čovjek koji je siromašan ne može ni da praktikuje vjeru kako treba. Nemaš
nemaš neke osnovne uslove, nemaš ni da djecu školuješ, nemaš ni za sebe, ni za suprugu, nije lahak život i život je težak. Molim Allaha za vođala da otvori dunjaluk nama, našoj braći, ali da nas ta dunjaluk ne zavara, da budemo od čestiti iskreni vjernika i da sa tim imetkom zarađujemo dženet i da budemo inšallah u društvu vjerovjesnika i njegove sahabe. Assalamu alaikum.